Proteklih dana u centru pažnje je skandal koji se dogodio nakon što je sada već bivša takmičarka Zvezda Granda objavljivala uvrede na račun Jelene Karleuše, zbog čega je diskvalifikovana iz daljeg takmičenja. Vanja Knežević, koja je pokušala da opravda svoje ponašanje nesporazumom, te je navela da se ne vodi mržnjom, pokazala je koliko je zapravo besna kada je nakon svega umjesto izvinjenja ponovo potkačila Jelenu. Naime, Vanja je na svom Insta storiju objavila sljedeću rečenicu. "Ova žena je sa konstantnim pisanjem o meni previše rekla o sebi," napisala je Vanja, a onda je uslijedio Jelenin odgovor. "E sada, da se tebi punoletna devojko za kraj obrati, da nisi psovala u emisiji, da nisi kačila storije, u kojima se meni preti razbijanjem lica, da nisi davala intervjue, u kojima si izjavljivala laži, ja bih se prva sažalila na tebe i vratila te u takmičenje. Od mene si uvijek imala glas i pohvalu, ali nisi razmišljala," navela je Jelena i dodala. "Zahvali mi se što si dobila 20.000 pratilaca, ali budi sigurna da će te koliko sutra zaboraviti i otpratiti. Neka tvoj autogol bude za nauk svakome ko dođe u takmičenje, kako ne sme da se ponaša. Želim ti svu sreću jer će ti svakako sa takvim ponašanjem trebati," zaključila je Karleuša. Inače, pre odgovora Vanji, Jelena je na svom Insta storiju objavila: "Svaki izbačeni i diskvalifikovani kandidat ima pravo da se ljuti, vređa, laže, lije lažne suze i glumi tobož naivnu žrtvu. Kao što je bio ovaj posljednji slučaj. Ali, kako bih vam rekla, nije više u takmičenju," napisala Jelena.